Prvi međunarodni seminar Nanopol, koji se realizuje kroz projekat Kohezija zelene hemije i zelenog preduzetništva sa inovacijama na zapadno-balkanskim visokoškolskim ustanovama, otvoren je u Banja Luci. U projektu vrijednom 750.000 evra učestvuje 8 država. Cilj projekta je da se uloženim sredstvima finansira nabavka opreme kojom će se sprovoditi istraživanja u oblasti inovacija i tehnologije. Nauka u punom svijetu. Dakle, ovo je ono o čemu mi pričamo, da se organizuje toliki broj istraživača, da se umreže, da oni radi istraživanje i da se iz tog istraživanja publikuju radovi i da ostalo imamo i konkretne rezultate, a tu i povezivanje sa privrednim organizacijama. Seminar se bavi nanomaterijalima, koji predstavljaju novu klasu materijala aktuelnih u proteklih 20 do 30 godina. Razvojem savremene tehnologije ova vrsta industrije u Srpsku postepeno dolazi. Projekat će donijeti zaista i kapitalnu opremu našem fakultetu, termogravimetrijski analizator, jedan uređaj koji niko u Bosni i Hercegovini u ovom trenutku nema i koji ćemo naravno rado podijeliti sa svim kolegama radi daljih naučnih radova i uspjeha. Profesor iz Japana, Jin Miyawaki, ističe da je njegova zemlja svojevremeno imala ogromnu eksploataciju sirovina, zbog čega su se stvorili problemi sa zagađenjem životne sredine. Da uz maksimalno iskorišćenje prirodnih resursa ove zemlje razvijete dobre tehnologije, ali da to obavezno budu i čiste tehnologije, dakle da ne utiču puno na zagađenje okoline. Koordinator seminara je Prirodno-matematički fakultet u Banja Luci. U projektu učestvuju izlagači iz Japana, Italije, Španije, Albanije, BiH, Bugarske, Grčke i Srbije, kao i brojni gosti iz akademske i industrijske zajednice.